Već u prvom kolu Srpske lige područje Vojvodina u opštinskom derbiju sastaće se fudbaleri Dunava i Radničkog iz Nove Pazove u Starim Banovcima. Tako je odlučio žreb danas na konferenciji Udruženja klubova Srpske lige područje Vojvodina koja je održana u Novom Sadu. Biće to duel velikih rivala i starih sportskih prijatelja koji već nekoliko godina vode zanimljive bitke u ovom rangu takmičenja. Što je posebno zanimljivo, dosta igrača iz jednog ili drugog tima i danas brani boje ili Dunava ili Radničkog. Tako su ovog leta iz Dunava u Radnički se vratili golman Trifunović, Srđan Žeželj i Ilić, a tamo su već Hajdin i Mićić. Dres Radničkog jednu polusezonu je nosio i kapiten Dunava i najbolji strelac Petar Ašćerić, a tu je sada i Stefan Javorac koji se uspešno oporavlja od teške povrede. Za Dunav je igrao i Gojko Knežević, velika nada Radničkog i tako dalje. Nema sumnje da nas očekuje uzbudljiva utakmica i prava fudbalska poslastica za navijače dva tima, ali i za sve ljubitelje fudbala. Utakmica će se igrati u nedelju 16. avgusta u Starim Banovcima. Novajlija u Ligi Omladinac iz Novih Banovaca na startu trećeligaškog takmičenja će na premijeru pred svojim navijačima i za protivnika imati ekipu Bačke 1903 iz Subotice, ekipe koju mnogi smatraju jednim od glavnih favorita u borbi za titulu, inače najstarijim klubom u Srbiji. Omladinac i Radnički će igrati svoje utakmice kao domaćini subotom, a Dunav kao i do sada nedeljom. Dunav i Omladinac za bodove će igrati u osmom kolu u Novim Banovcima, a Omladinac i Radnički također u Novim Banovcima u posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva. Prvenstvo će početi 15. i 16. avgusta, a jesenji deo završiti 21. i 22. novembra bez vanrednih kola sredom. U prvom kolu još će se sastati u Odžacima OFK Odžaci Banat iz Zrenjanina, u Temerinu Sloga Radnički iz Šida, Cement će u Beočinu dočekati Borac iz Sakula, u Padini će se sastati Dolina i Železničar iz Pančeva, u Senti Senta Radnički iz Sremske Mitrovice i u Bačkoj Topoli TSC i Vršac. Za predsjednika lige izabran je Pavel Roharik, predstavnik Doline iz Padine. Komesar za takmičenje je Zoran Purić iz Sombora, nekadašnji internacionalac Igor Pejović iz Subotice je komesar za delegiranje sudija, a Nikola Kudus je disciplinski sudija. Konferencija je održana u Novom Sadu, a sutra će se u Staroj Pazovi sastati klubovi Novosadsko-Sremske lige istim povodom, a konferencija će početi u 13 časova u maloj sali Bele zgrade.